Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio je danas da je imao iskren i težak sastanak sa nemačkim izaslanikom za Zapadni Balkan Manuelom Zaracinom, koji je mi je poručio da će se Srbija suprotstaviti poniženjima koja su joj pripremljena u Savetu Evrope i Ujedinjenim nacijama. Dodao je da je rekao Zaracinu da je Srbija teritorijalno i brojčano mala zemlja, ali zemlja ponositih ljudi koji će se, kako je naveo, suprotstaviti poniženjima koje su joj pripremljena u Savetu Evrope i Ujedinjenim nacijama. Vlada Srbije usvojila je danas na sednici memorandum o razumevanju sa francuskom elektroprivredom o uspostavljanju dugoročnog dijaloga i saradnje u energetskoj tranziciji i niskougljeničnim tehnologijama. Ministarka Dubravka Đedović-Handanović je rekla da je memorandumom predviđena mogućnost saradnje u razvoju rešenja za skladištenje energije, pre svega baterija i zelenog vodonika, kao i rešenja za efikasno korišćenje proizvedene energije. Danas se navršava mjesec dana od kako je omogućen slobodan protok radne snage na Zapadnom Balkanu. Tehnički protokoli potpisani su u Skoplju, omogućili su uspostavljanje i početak funkcionisanja zajedničkog tržišta rada Otvorenog Balkana i najbolji su odgovor na potrebe privrede regiona. Potraga za telom Danke Ilić nastavljena je i danas, javlja dopisnik RTS-a. Građani u Boru i Banjskom polju pale sveće i ostavljaju cveće i igračke, opraštajući se od ubijene devojčice. Timovi sa teškom mehanizacijom ponovo pretražuju divlju deponiju na starom Banjskom putu. Pokušavaju da raščiste nepristupačan teren da bi došli do bilo kakvog traga u potrazi za telom Danke Ilić. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici sankcionisali su šestoro vozača koji su upravljali vozilima pod uticajem alkohola i dvojicu vozača koji su vozili pod uticajem opojnih droga. Na području Nove Pazove 34-godišnjakinja je, upravljajući Opelom sa 2,21 promilom alkohola, sletela sa kolovoza i udarila u parkirani automobil, a tom prilikom zadobila je lake telesne povrede. U Staroj Pazovi su zatečeni 34-godišnji vozač BMW-a pod uticajem kokaina i 23-godišnjak koji je vozio Audi pozitivan na kokain i kanabis. Ovim vozačima određeno je zadržavanje, nakon čega su privedeni nadležnim prekršajnim sudijama. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, posebno na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Liter evrodizela će do sljedećeg petka, 12. aprila, maksimalno koštati 206 dinara po litru umjesto 203 dinara, a benzin 193 dinara po litru umjesto 190. Cena dizela za poljoprivrednike je 179 dinara za najviše 100 litara po hektaru. Svi moji i vaši naziv je umetničke izložbe učenika Milodarke Braletić koja će sutra biti otvorena u Novopazovačkoj galeriji Doma kulture. Milodarka je likovni pedagog koja u Novoj Pazovi već više od dve decenije u okviru likovne radionice Kulturno-umetničkog društva Mladost okuplja talentovanu decu koja vole likovnu umetnost. Mnogi od njih postali su akademski slikari, a pojedini završili i doktorske studije. Umetnička izložba pod okriljem umetničkog udruženja Nova Pazova i Kulturno-umetničkog društva Mladost bit će otvorena u 19 časova. Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Stare Pazove sutra organizuje koncert u kolu sa prijateljima. Ovo je zajednički koncert gdje će pored članova ovog društva nastupiti i članovi Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava iz Nove Pazove. Koncert počinje u 18 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, a cena ulaznica je 500 dinara.
Narodna biblioteka Dositej Obradović u Staroj Pazovi ponovo će od ponedeljka raditi sa čitaocima. Tronedeljnom revizijom celokupnog knjižnog fonda došlo se do podataka da biblioteka ima oko 90.000 naslova i oko 2.500 upisanih čitalaca samo u Staroj Pazovi. Tokom aprila meseca biblioteka nastavlja sa redovnim aktivnostima, organizovanjem književnih večeri, promocija i ostalih kulturnih događaja, rekla je vršilac dužnosti direktora Marija Vučković, gostujući na radiju Stara Pazova. U okviru 21. kola Srpske lige Grupa Vojvodina, omladinac putuje u Bačku Palanku, gde će snagu odmeriti sa fudbalerima OFK Bačke. Podunavac dočekuje ekipu Naftagas iz Elemira, dok Jedinstvo gostuje u Novom Sadu ekipi Kabela. U 21. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug, Radnički iz Nove Pazove igra sa Hajdukom u Beški. Dunav iz Starih Banovaca gostuje Jedinstvo u Rumenki, a Jadran u Golubincima dočekuje Hajduk iz Divoša. U okviru 21. kola Sremske lige, Sremac iz Vojke snagu će odmeriti sa Sremcem u Deču. Staropazovačko jedinstvo igra od 10 časova, dok su ostale utakmice zakazane za 16 časova. Sutra pretežno sunčano i toplo, vetar slab do umeren, severozapadni. U Staroj Pazovi i okolini temperatura od 10 do 26 stepeni. Toliko u vestima, hvala na pažnji i prijatan vam vikend.